Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Sedište predsjednika Republike Srbije od jutros je bez zaštitnih barijera, što je jedinstven slučaj u svetu. Radnici Beograd puta naime uklonili su zaštitnu ogradu ispred zgrade predsjedništva na Andrićevom vencu po nalogu predsjednika Republike Srbije, nakon što su tokom protesta 1 od 5 miliona demonstranti pokušali da nasilno uklone bezbednosnu barijeru i uđu u zgradu u kojoj je sedište predsjednika Republike Srbije. Boriću se da Norveška povuče priznanje takozvanog Kosova, kaže Norvežanin Kristijan Kaš, bivši oficir KFOR-a. Moj cilj je da se borim da Norveška povuče priznanje takozvanog Kosova, već sam sa mnogima razgovarao o tome, a kao član partije Demokratija pre 2 godine sam pokušao da uđem u parlament. Da se to desilo, predložio bih vladi da povuče priznanje, kaže za politiku Kaš, koji je bio oficir za odnose s javnošću KFOR-a i svedok terorističkog napada na autobus Niš Ekspresa, kada je 2001. godine ubijeno 12 Srba. On navodi da osjeća odgovornost zbog bombardovanja Srbije, ali i zbog toga što KFOR nije zaštitio manjine na Kosovu i Metohiji za vreme i posle konflikta. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović obišla je radove na rekonstrukciji državnog puta Velika Plana – Smederevska Palanka. Poručila je da država ulaže u puteve u svim delovima Srbije, jer je cilj da se svaki okrug i opština u Srbiji razvijaju. Pripadnici Uprave saobraćajne policije sprovode pojačanu kontrolu brzine kretanja vozila do 18. avgusta. Kako se navodi, ova međunarodna akcija počela je danas u svih 29 država koje su članice organizacije TISPOL-a, mreže saobraćajnih policija Evrope. Pripadnici saobraćajne policije će angažovati sve raspoložive uređaje za merenje brzine, ručne radare, radare u sistemima videonadzora i uređajima za merenje brzine u takozvanim presretačima. Dok će na autoputevima biti merena i prosečna brzina kretanja vozila, ističe se u saopštenju MUP-a. Brzina kretanja vozila biće kontrolisana i u noćnim uslovima. Ministarstvo unutrašnjih poslova napominje da se u prvih 7 meseci ove godine neprilagođena brzina javljala kao uticajni faktor u polovini saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović razgovarao je danas sa ambasadorom Rusije u Srbiji Aleksandrom Bocan-Harčenkom o unapređenju tradicionalno dobre saradnje dveju zemalja u oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije. Na sastanku je bilo reči i o predstojećoj poseti Nedimovića Rusiji, koja je planirana za 28. avgusta, tokom koje će se sastati sa ruskim ministrom poljoprivrede Dmitrijem Patruševim, saopštilo je resorno ministarstvo. U Srbiji će u martu naredne godine u potpunosti zaživeti jedinstveni informacioni sistem prosvete koji će državi po prvi put omogućiti da ima potpuni pregled celokupnog toka obrazovanja učenika. Od momenta upisa u osnovnu školu do trenutka kada završi srednje školovanje ili fakultet i dobije zaposlenje, jedinstveni informacioni sistem prosvete, najveća je reforma srpskog obrazovnog sistema decenijama unazad, ističe predsednica vlade Srbije Ana Brnabić, koja za Tanjug objašnjava kako će sistem funkcionisati i koliku korist će od ovog sistema imati privreda, građani i državni aparat. A ministar prosvete Mladen Šarčević izjavio je da stari studenti neće dobiti još jednu šansu da fakultete završe prema programu po kojem su ih upisali pre zvaničnog uvođenja Bolonje 2005. godine. Šarčević je za politiku rekao da više ne postoje ni tehnički uslovi da im se još jednom produži rok koji je usvojen u Skupštini Srbije poslednjeg dana septembra prošle godine. Povodom Međunarodnog dana mladih, koji se obeležava od 2000. godine sa ciljem da skrene pažnju na probleme kulturne i pravna pitanja omladine, učenika i studenata, Kancelarija za mlade i Crveni krst u Staroj Pazovi organizuju oslikavanje murala u dvorištu osnovne škole Heroj Janko Čmelik. S obzirom na to da je ovogodišnja tema dana vezana za transformaciju edukacije, mural se radi na temu edukacija bez diskriminacije. Jovana Cetina slikarka i Jelena Đorić Babin grafička dizajnerka su u centar murala postavile stablo kao simbol rasta i prosperiteta, na kome će se kao lišće nalaziti ruke raznih boja i veličine koje simbolizuju različitost naroda. Pošto je glavni problem mladih i dalje nezaposlenost, mnoge aktivnosti Kancelarije za mlade usmerene su na karijerno vođenje, a uporedo se bave ruralnim omladinskim radom. Učestvuju u projektu koji ima za cilj da mapira uslove kakve imaju mladi u seoskim sredinama i šta im još treba od aktivnosti i od infrastrukture prilagođene njima. Radionice na ovu temu biće u Staroj Pazovi održane u septembru mesecu.
Podstaknuta izradom jednog murala u centru Stare Pazove, grupa bivših učenika i saradnika Branke Nišević, profesorke engleskog jezika koja je preminula prošle jeseni, došla je na ideju da jedan mural posveti upravo njoj. Mural će se nalaziti na ulazu u zgradu Staropazovačke gimnazije, gde je omiljena profesorka predavala, a njegova izrada je planirana za sutra, 13. avgust, od 17 sati u dvorištu gimnazije. Ovog vikenda u Bačkom Petrovcu održane su slovačke nacionalne svečanosti koje predstavljaju nacionalni praznik Slovaka koji žive u Srbiji. Ovo je bila jubilarna manifestacija pod nazivom 100 godina sa narodom, u narodu, za narod. Čestitajući nacionalni praznik slovačke nacionalne manjine, predsednik autonomne pokrajine Vojvodine Igor Mirović podsjetio je da se odlukom Skupštine Vojvodine 9. avgust obeležava kao datum od posebnog značaja za slovačku nacionalnu zajednicu, a time i za autonomnu pokrajinu Vojvodinu i Republiku Srbiju u celini, što je potvrda, kako je rekao, međusobnog uvažavanja i razumevanja. Svečanost je otvorio Peter Pellegrini, premijer Slovačke. U toku prethodna 4 dana održano je niz kulturnih, edukativnih, zabavnih i sportskih sadržaja. Na svečanoj sednici Nacionalnog saveta predsednica Ljibuška Lakatoš je plaketu za doprinos u oblasti kulture uručila Miroslavu Benki, istaknutom umetniku iz Stare Pazove, dok je juče na svečanoj sednici novinar priznanje za dugogodišnji doprinos razvoju informisanja dobio Jan Filip, dugogodišnji novinar pokrajinskog servisa, koji sada živi i radi u Slovačkoj, a rodom je iz Stare Pazove. U subotu i nedelju održano je i niz pratećih sadržaja, među kojima su bila gala koncerti odraslih i dečjih folklornih grupa, na kojima su nastupili članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove, ženska pevačka grupa, folklorni ansambl Klasije i najstarija dečija folklorna grupa, dok se na vašaru umetnosti sa svojim ručnim radovima i gastronomijom predstavilo Udruženje pazovačkih žena. Organizatori slovačkih narodnih svečanosti su Nacionalni savet Slovačke nacionalne manjine, Matica Slovačka u Srbiji i opština Bački Petrovac. Još jedan u nizu koncerata u okviru Pazovačkog kulturnog leta biće održan sutra u Novoj Pazovi, kada će na platou preko puta Doma zdravlja sa početkom u 21 sat nastupiti pevačica Rada Manojlović. Opština Stara Pazova je u proteklom periodu organizovala nekoliko koncerata na otvorenom u više mesta opštine. Kao i na svim programima manifestacije, Pazovačko kulturno leto i ovaj koncert je besplatan za sve koji žele da uživaju u njemu. Srpski teniser Dušan Lajović nastavio je sa slabim partijama posle titule u Umagu i doživeo je četvrti uzastopni poraz. Bolje od Lajovića na startu mastersa u Cincinnatiju bio je John Isner. Amerikanac je produbio Dušanovu krizu i slavio posle skoro 2 sata i 20 minuta igre. Turnir u Cincinnatiju igra se za nagradni fond od preko 6 miliona dolara, a titulu brani i Novak Đoković. Nakon vrelih avgustovskih dana, sutra uveče u Srbiju stižu nevreme, pljuskovi, grmljavine i pad temperature. Zahlađenje će u utorak prvo zahvatiti severne i zapadne delove zemlje, a u sredu tokom dana i ostatak Srbije. Lokalno se očekuju obilni pljuskovi praćeni naletima vetra. Sutra će preko dana biti i do 37 stepeni, ali će temperatura pasti i u sredu ne bi trebala da prelazi 26. podeljak. Takva temperatura zadržat će se i u četvrtak, da bi u petak bilo za 2 stepena toplije. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno večer.